Izgubile bitku s opakom bolešću, manekenka i glumica Poonam Pandey umrle u 32. godini nakon teške borbe sa rakom grlića materice. Bollywoodska lepotica preminula je 1. februara, saopštio je njen tim na društvenim mrežama u petak ujutru. Oni su za The Free Press Journal rekli da je Poonam umrla u četvrtak uveče, bile u svom rodnom gradu Kanpuru u Indiji kada je izdahnula. Čekaju se detalji o njenoj smrti.